Jovana Radojević i Jovana Vasić najmlađe su administrativne radnice u preduzeću Indeks zaštita u Jagodini. Zahvaljujući programima Nacionalne službe za zapošljavanje, one su došle do svog zaposlenja, prva nedavno kroz moju prvu platu, a druga pre dve godine kroz stručno osposobljavanje, nakon čega je zasnovala radni odnos kod istog poslodavca. Konkurisala sam za ovo moja prva plata, u decembru smo počeli sa radom, tako da tu sam počela, za sad mi je dobro. Pa nadam se da će da i kasnije bude i posle tih 9 mjeseci. 2018. je bila stručna praksa, isto znači preko biroa. To je trajalo godinu dana. Nakon završetka te stručne prakse dobila sam ponudu da ostanem u firmi Indeks zaštita. Angažovana sam na poslovima administracije. Preduzeće Indeks zaštita je porodična firma koja se 30 godina bavi proizvodnjom i prodajom lične zaštitne opreme. Sa Nacionalnom službom za zapošljavanje u Jagodini sarađuje 10 godina, koristeći mogućnost konkurisanja za različite programe, a samim tim i osposobljavanja i zapošljavanja novih radnika. Moram da istaknem da imamo jako dobru saradnju sa našom filijalom, uvek, da kažem, jedan otvoren, korektan odnos i nadam se da će to biti prilike i dalje kroz buduće neke programe osposobljavanja. Preduzeće Indeks zaštita u Jagodini je primjer dobre prakse, istakao je Zoran Martinović, direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Srbije, izrazivši zadovoljstvo što su u njemu trenutno zaposlena dva lica sa evidencije nezaposlenih. Mi smo krajem prošle godine završili treći ciklus programa Moja prva plata i jedno lice iz tog programa se nalazi ovdje narednih 9 mjeseci. Generalno, zadovoljni smo kakav je odziv i poslodavaca i nezaposlenih lica kada je u pitanju ovaj program. Mi smo potpisali 9.380 ugovora, dakle 9.380 lica je krajem decembra započelo program stručnog osposobljavanja, to su mladi ljudi do 30 godina i ako se osvrnemo na efekte prva dva ciklusa iz 2020. godine i 2021. godine vidimo da se negde oko 40% onih lica koja su bila na osposobljavanju već zaposlila. Početkom februara Nacionalna služba za zapošljavanje Srbije raspisaće set novih javnih poziva, što je ujedno prilika za sve poslodavce s jedne strane da dođu do novih radnika, ali nezaposlena lica da pronađu željeno zaposlenje.